Preko 250 takmičara u 130 terenskih vozila savladavali su prepreke i brzinske ispite na specijalno pripremljenim stazama po težini raspoređenim u tri klase: hard, soft i turist. Po riječima učesnika, i ovogodišnji off-road rally bio je odlično organizovan. Prvi put na Kozari, ali i drugovi moji imaju veoma lijepe utiske od prethodnih godina, tako da smo morali doći ovo da ispoštujemo. Odlično, već smo drugi put tu i doći ćemo i drugi put. Organizator takmičenja bio je off-road klub Kozara iz Kozarske Dubice. Kako kažu, u ovom klubu posebno raduje rekordan odziv takmičara iz regiona, ali i Njemačke, Slovenije, Austrije i Mađarske. Pred njih je bio postavljen ni malo lak zadatak. Otprilike nekih 6 sati je zadano vrijeme za šumu sa dva specijalna ispita. Staza je dugačka 50 km, podijeljena je u dvije etape, znači poslije prve etape ide jedan specijalni ispit, nakon toga kreću u drugi dio staze, na kraju, znači na samom cilju čeka ih drugi specijalni ispit i tu je kraj trke. Na stazama iz kategorije hard od vozača se najbolje pokazao Ivica Šarić iz ekipe Grand Hercegovina sa 54 osvojena boda. Prvo mjesto u kategoriji soft osvojio je Božo Vučićević iz ekipe Vučićević 4x4 sa 74 boda, dok se u kategoriji timova najbolje pokazala ekipa Grand Hercegovina. Drugo mjesto pripalo je ekipi Šipova, a treću poziciju zauzelo je Sarajevo.